Je li vrijeme za prodaju Mbeuma i Mitome i koje su alternative? Krilni fudbaler Brentforda bio je jedan od najboljih igrača na startu sezone. 7 poena protiv Tottenhema, pa 2 gola Fulhamu za 23 poena u prva dva kola. No, od tada je Mbeumo u mečevima sa Crystal Palaceom, Bournemouthom, Newcastleom i Evertonom upisao tek jedan gol i skupio ukupno 13 poena. Brentford u naredna tri meča ima gostovanje Forestu i meč sa Barnlijem na svom terenu, a između toga gostuju Unitedu, kasnije idu Chelsea i Liverpoolu, čekaju West Ham i Arsenal. Raspored je dakle šarenolik, naredna 3-4 kola su dobra, ali da li postoje bolje opcije? Mitoma u istoj cijeni ima mečeve sa Liverpoolom i Cityjem u naredna tri kola. Jasno je da je Brighton ekipa koja može svima da da gol, ali isto tako nije svejedno da li igrate sa odbranom Sheffielda ili Liverpoola. Potencijalne zamjene za Mbeuma i Mitomu su Diaby, koji košta 6.6 miliona i ima po dva gola i asistencije. Gordon je ušao umjesto povrijeđenog Barnesa i postigao gol protiv Sheffielda. Ukupno ih je skupio 2 uz 3 asistencije. Tu je i Ward-Prowse, koji košta 6.2 miliona, ima 2 gola i 3 asistencije po dolasku u West Ham za 5 mečeva. Igra sa Sheffieldom, ekipom koja bukvalno umije da brani prekide. A Ward-Prowse znamo kako izvodi slobodne udarce, kornere, trebao bi da bude i na penalima. Raspored je svakako najbolji za Aston Villa, koji ima odlične mečeve. West Ham također ima dobar raspored kao i Newcastle, pa zato ističem ove igrače. Mbeumo i Mitoma, iako ovaj prvi je na penalima, a drugi u odličnoj formi i ekipi, mislim da su igrači koje trenutno ne bih imao u svom wildcard timu, ali ni žurio sa prodajom. No, druge opcije mogle bi da uz rasporede koje imaju donesu više poena. Kojeg veznog igrača ti biraš u svom timu do 7 miliona?